Kako bismo iz te priče izvukli
najneophodnije pouke i poruke koja ona šalje uvijek u svakom mjestu i u svakom vremenu ljudima, Allahovim robovima, da bi odgajali svoje duše i da bi svoj život i svoje ponašanje dakle popravljali. To je priča koju Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u suri As-Safar. Priča koja se dogodila između Ibrahima i njegovog sina Ismaila, alejhima as-salatu was-salam. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu. Fanzur madha tara." Kaže i kada je njegov sinčić, njegov dječak dostigao i odrastao i stasao da je počeo pomagati svome babu Ibrahimu alejhi salatu vesselam, reče mu Ibrahim: "Inni ara fil manami anni adbahu." Ja sam vidio u snu, o sinko moj, da treba da te zakoljem i da te moram zaklati. Fanzur madha tara. Pa vidi šta ti misliš o tome što ti ja ovo pričam. Kale ja ebe tifa'i ma tu'mar. Reče Ismail: "O babice moj, o babice moj, uradi ono što ti se naređuje. Se teđi duni inša Allahu mine sabiri. Zaista ćeš me naći strpljivim. Naći ćeš me strpljivim i izdržljivim inša Allah. Ako Allah bude htio na tom iskušenju i ispunjavanju dakle te naredbe." Felamma aslama wa tallahu lil jabin. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "I kada su se obojica njih pokorili." I kada su se obojica pokorili Allahovoj naredbi, "wa tallahu lil jabin." On je i svoga sina Ismaila položio na zemlju i čelo mu je okrenuo prema zemlji, jer nije mogao da gleda, dakle, kako kolje svoga sina. Nije se odupirao Allahovoj naredbi, ali mu je čelo, odnosno lice, okrenuo prema zemlji i htio je ispoštovati ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Nadejnahu ejja Ibrahim. Mi smo ga pozvali: "O Ibrahim, o Ibrahime, kad saddaqta ruja." Ti si zaista povjerovao objavi, odnosno snu koji si usnio, a to je objava koju smo ti mi dali. Kad sam dakter roja, inna narahim in muhsinin. Zaista te mi smatramo pravim, da učinite li mi pravim muslimanom, pravim, dakle, vjernikom. Wa fedejnahu bi zibhin azim. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "I mi smo otkupili Ismaila sa velikim lovnom, sa velikim kurbanom, dakle, rogatim kurbanom, koji je bio zamjena, dakle, Ibrahimu alejhi salatu vesselam za njegovog sina." I otud je Ibrahim prvi taj koji je primio, dakle, kurban, odnosno žrtvu, a od tog vremena je normalno, od te žrtve, kažem, prva žrtva za koju se veže propis, dakle, kurbana, onda je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao muslimanima, dakle, sedbenicima poslanika, da od tada, dakle, praktikuju ovaj propis. Šta možemo izvući iz ove kratke priče, ali jako sadržajne poučne i uticajne na ljudska srca i ljudske duše? Prva stvar, Ibrahim alejhi salatu vesselam dobija sina Ismaila u poznim godinama svoga života. Dakle, u poznim godinama svoga života, jer je bio prvo oženjen sa Sarom, sa Hanumom Sarom, i sa koja mu je bila nerotkinja. I dugo vremena sa njom nije imao vlada. Pa ga je ona oženila sa Hađarom, sa svojom sluškinjom Hađarom. Ona je majka Ismaila, alejhi salatu vesselam. I onda Allah subhanahu wa ta'ala, do kako rekli učenjaci, u 80. godinama života mu daje prvi jedan. Prvo čeljade, prvo dijete, Ismaila, alejhi salatu vesselam. I kada je svoje oči i svoje srce ispunio srećom i zadovoljstvom gledajući svoga sina kako raste, kako odrasta, kako stašava, i kada se je zamolčio njegov sin, tada mu Allah naređuje, tada mu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da ga zakolje. To ti može predstaviti, dakle, na poseban način koliko je to bilo iskušenje za Ibrahima alejhi salatu vesselam. Svaki od nas može da zamisli da sebe stavi u situaciju Ibrahima alejhi salatu vesselam. Zamisli sebe
u situaciji Ibrahima sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, druga stvar koja se ovdje vidi iz ove priče jeste da je Ibrahim alejhi ve sellem ovu naredbu primio u snu. A san, Allah, neko će reći šta to znači san. Što ako je vidio u snu, nije mu došao melek i tako dalje. Mi vjernici vjerujemo i trebamo znati da je san Allahovih poslanika istina. San Allahovih poslanika je objava. Dakle, ono što oni usniju, isto kao da im je došao melek Džibril od strane Allaha subhanahu wa ta'ala i donio im objavu, donio im obavijest od gospodara uzvišenog. Kao kaže Ibn Abbas, ruja el anbiya haq. Ovaj san Allahovih poslanika je istina. Zato je Ibrahim požurio da se Allahu subhanahu wa ta'ala pokori. Zatim također, još jedna stvar, jedna pouka iz ove priče jeste Ibrahim alihi salatu wa salam priča svome sinu i savjetuje, odnosno traži njegovo mišljenje. Iznosi ovu jako delikatnu i krupnu stvar svome sinu Ismailu alihi salatu wa salam. Zašto? Zato što je Ibrahim alihi salatu wa salam želio da Ismail prihvati dobrovoljno tu žrtvu, odnosno to djelo. Da bi Ismail sallallahu alejhi ve sellem imao nagrade. Imao takve nagrade u tome takve djelo. Zatim, ovo nam govori da čovjek treba sa svojom porodicom da se savjetuje. Sa svojom djecom, da traži njihovo mišljenje, da sa njima se konsultira i tako dalje, da uvažava njihovo mišljenje i tako dalje. Treba uvažiti mišljenje svakoga ako istinu govori. A ako istinu govori, onda treba njegovo mišljenje prihvatiti. Jer istina se prihvata od svakog. Od malog djeteta ako dođe, ako ti istinu kaže, bez obzira koliko je mlađe od tebe, dakle, bez obzira naše godine, na starost, istina se prihvata. Jer je istina veća od svakog. Dakle, istina je veća od svakog. I ne zaslužuje istina da se odbije zbog nikog. Bez obzira ko daje, koja lično zastupila neko mišljenje, ako se to kosi sa istinom, onda je istina preča da se slidi, ona je veća dakle, od njega. Zatim, pazite Ismaila alejhi salatu wasalam. Neki učenjaci kažu imao 13 godina, neki 7 godina, ali uglavnom je bio dječak. Ono što je jasno. Pogledajte njegove odlučnosti. Pogledajte shvatanje vjere kod Ismaila alejhi salatu wasalam. Bez razmišljanja, kaže, babice moj, dakle, tepa babu svoju, znači, babice. Ovo je također još jedna pouka na koju ćemo se dakle osvrnuti. Radi što ti je Allah naredio, jer ono što je Allah naredio, nemoguće je da tu ima nešto što je štetno, nešto što je nevaljalo, odnosno zlo, odnosno da je kobno za čovjeka. Odlučnost Ismaila alejhi salatu wasalam. Odlučnost je jako bitna, braćo moje draga. Odlučnost da se čovjek odazove istini, odlučnost da pokrene, da se uključi u neke haljeve stvari koje su od interesa Islama i muslimana. Ismail dječak, ali spreman na žrtvu. To je također poruka svakome od nas. Zatim također kaže, babice moj. Što znači da se babu treba obraćati na najljepši način. Tepati babu svome, jer je po Islamu zabranjeno i ružno je ponašanje djeteta ako baba svoga oslovi sa ako baba svoga oslovi sa imenom. Sa imenom se babo ne oslovljava. I učitelj, učenjak, kako kažu islamski istabljenac. Momci, posebno mladi, odbijte se malo od tamo da ne padnete, ne daj Bože, odaljite se dječi tamo. Još. Nemoj da rizikujete, pošto nema ograde. Dakle, babice moj, na najljepši način, tepati babu svome. Poljubiti baba svoga kada dođe, kada uđeš u kuću. To je ibadet. To je dakle ibadet. Pa makar babo bio nevjer, ne musliman. Dobročinstvo prema babu je obavezan. I ovdje Ismail alejhi salatu wasalam, najbolje nas on uči kako se babu poštuje. Kako se roditelji poštuju. I kako se treba pokoravati naredbi, dakle, naši roditelja. Zatim Ibrahim alejhi salatu wasalam.
je podučio čovječanstvo kako se Allahu treba pokoravati. On je dao najbolje lekcije kako se Allahu treba pokoravati. Allahu subhanahu wa ta'ala. Zamislite, braćo moja, našta je sve bio Ibrahim spreman da ispoštuje Allahu naredbu. Koliki je to rizik? Kolika je to žrtva? Zašto? Da mu se Allah je naljubio. E sada, mi se trebamo stiditi se trebamo Ibrahimu, ali i sada kruzama. Kada primjera radi, ovaj, mnogo lakše propise nećemo da ispoštujemo. Mnogo lakše propise iz vjere, dakle, oklijevamo, lijeno ih dočekujemo i tako, tako dalje. Je li teže odazvati se ezanu ili ovaj ispoštovati ono što je Ibrahim ali i sada kruzama ispoštovati? Šta ćemo reći Allahu subhanahu wa ta'ala kada Ibrahim dođe na sudnji dan i možda neko od nas kaže nisam mogao gospodara, a Ibrahim ustane pa kaže mogao se. Ako sam ja mogao i bio sreman sina da žrtvujem, onda su mogli i ovi drugi nešto što je na mnogo manje rangu. Zato vraćamo moja draga. Također, poruka svima nama i onima i, koji nisu ovdje, koji se primjer radi vrlo često, se može desiti stide da ispoštuju neki propis, ne znam šta će reći ovaj zapad, ne znam šta će reći civilizacija, ne znam šta će reći sredina i tako dalje. Subhanallah. Zar nije Ibrahim bio u težem iskušenju? Zar nije Ibrahim učitelj? Ibrahim je najbolji učitelj. Kako se Allah subhanahu wa ta'ala treba dakle ovaj pokoravati. I kada god nas dijelo duhati, trebamo se postiditi Ibrahima alejhi. Trebamo se sjetiti i postidjeti Ibrahima sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, šta je rezultiralo, šta je Ibrahimu alaihi sallatu wa sallam donio ovakav odnos prema Allahovim propisima? Prva stvar, Allah ga izbavio iz iskušenja. Nije dozvolio da njegov sin bude pogubljen. Dao mu je izlaz. Jer kaže uzvišeni Allah, men yettaqi illa yaj'al lahu makhraja. Ko se Allaha boji? Što znači ko se Allaha boji? Ko poštuje njegove propise, Allah će mu dati izlaza. Odakle se nje nada? Zato na nama je da ispoštujemo ovaj uslov, se bojimo Allaha da poštujemo njegove granice. Allah će ispoštovati svoje uslov, odnosno svoje obećanje, a to je da će mu dati nama izlaza. Zatim, druga stvar, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je od ovog momenta, od tog momenta kada se dogodi ovaj događaj, pa do sudnjeg dana propisao klanje kurbana. I zamisli sad, svaki kurban koji se zakolje, od vremena Ibrahima pa do danas i do sudnjeg dana, za svaki kurban Ibrahim ima nagradu. Znači ti imaš nagradu, svaki onaj koji učini taj propis, on ima nagradu koju je Allah obećao. Ali istu toliku nagradu ima Ibrahim za svaki kurban. Svake godine. Na milijone, odnosno milijardama se kurbana, ne se žlotva. A Ibrahim alejhi selam se povećava nagrada. Pogledajte što je zaradio odlučnošću pokoravanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, također, što je još zaradio Ibrahim alejhi selam? Ovakvim odnosom prema Allahu i prema vjeri. Zaradio je da mu je Allah dao drugog sina Ishaka u tim poznim godinama, od žene nerotkinje Sare, koja također bila duboko ušla u starost, dakle, poslanika, Ishaka poslanika. A onda od Ishaka mu dao unuka mu dao Jakuba, također poslanika. A od Jakuba, pravnuka Jusufa, također poslanika. I svi poslanici od tada, od Ibrahima dolaze, izloze Ibrahim Marisa, samo da su izloze iz Haka. I na kraju Allah subhanahu wa ta'ala je častio i Ismaila. Rezultat ovakvog odnosa prema Allahu je počasti za Ismaila Marisa. Pa je najbolji čovjek kod te koji izloze Ismaila. A to je? Slanje Muhammed sallallahu alaihi. Nagradio Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahima i Ismaila za ovakvu takvu odlučnost, pa najbolji čovjek je kod te koji izloze Ismaila sallallahu alaihi. Dakle, svi poslanici od Ibrahima, oni su izloze, koji su došli poslije Ibrahima, oni su izloze njegova dva sina. Veliki broj izloze iz Haka, a jedan jedini izloze iz
Ismaila, a on je najbolji, dakle on je bolji od svih Allahovih, od svih Allahovih, dakle ovaj poslanik. Braći moja draga, ova priča nam, dakle, daje jasnu poruku. Ono što je Allah naredio i što je propisao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to donosi samo dobro čovjeku kao jedinki, pojedincu i također cijeloj zajednici. Ako se Allahu pokoriš i ispoštuje neki propis, kroz namaz, post, zekat, hadž, kurban, ostale šarijatske propise, nemoj da misliš da će te Allah ostaviti. Nemoj da misliš da će sam sebi biti prepušten. Nemoj da misliš da će te Allah bez podrške ostaviti. Dakle, sigurno će biti, dakle, ovaj uspješan. Zatim, na nama je samo da ispoštujemo vjeru i propise kao što su ispoštovali Allahove poslanici. Oni su nam uzor. Mi imamo potrebe za uzore, jer smo mi manjkava stvorenja. Svaki čovjek je manjkav, ali ima potrebu za nekog uzora u koga će se ogledati i ugledati i kojeg će slijediti. A Allahovi poslanici su uzor najbolji i oni su zbog toga, dakle, i poslani. A nama je naređeno da slijedimo millet Ibrahima alejhi salatu vesselam i poslaniku Muhammedu alejhi salatu vesselam je naređeno da slijedimo Ibrahima sallallahu alejhi ve sellem. Zatim također od nas se traži mnogo manje od onoga što se tražilo od prijašnjih naroda. Propisi koji su nama dati, koji su objavljeni Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, mnogo su lakši i jednostavniji od onih propisa koji su bili propisivani prijašnjim narodima kojima su zvati prijašnji poslanici. Zato se Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalimo na mnogobrojnim blagodatima i ni'ametima kojima nas je počastio, posebno na ni'metu Islama, na blagodati ove vjere koja vadi ljude iz tmina na svjetlo i koja ljudima garantira prosperitet i na ovom i na budućem svijetu. Uspjeh i pobjedu i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će se ugledati na ove poslanike i slijediti njihove put, njihov put, njihove staze. Baraka Allah li wa lakum fil Qur'an al-Azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikri al-hakim. Qulu ma tasma'una astaghfirullaha li wa lakum astaghfirullaha. الحمد لله حمد التمام والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقد إن شاء الله سبحانه وتعالى من خاطر المخلوقين من القرآن إن الله ولا يهدي المسلم على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dakle, i ovaj broj je besplatan, dakle, bajramski je poklona, tema dakle, tako da ona koja je zainteresiran može doći do jednog primjerka prilikom izlaska džamije. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhul qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi.